I danas lepo, sunčano i toplije vreme. Jutros je u Novom Sadu izmereno 6 stepeni, a do kraja dana očekuje nas maksimalnih 19. Vetar slab do umeren jugoistočni. Nakon dugo vremena vazdušni pritisak je u granicama normale. Sutra još više temperature uz jači vetar. Uglavnom slabo do umereno oblačno uz umeren vetar južnog i jugoistočnog pravca. Očekivana jutarnja 9, najviša dnevna 24 stepena. Vazdušni pritisak i dalje oko normale. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo kažu da je u toku veliki broj aktuelnih radova u povrtarstvu. U toku je priprema zemljišta za setvu i sama setva povrća. Od aktuelnih radova trenutno teče setva, odnosno priprema zemljišta, postavljanje sistema kap po kap, nastiranje zemljišta crnim plastičnim folijama od 25 i 30 mikrona i setva krastavca kornišona za celogodišnju proizvodnju. U ovoj sedmici stabilnije i toplije vreme. Do srede suvo i sunčano. U četvrtak blago na oblačenje uz pad temperature, a od petka i u dane vikenda nastavak lepog vremena. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće četvrtak sa temperaturom do 15. podeoka, a najtopliji nedelja sa najvišom temperaturom do 27. stepena. A današnje biometeorološke prilike doprinose smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Ipak izvesan oprez savjetuje se osobama sa kardiovaskularnim oboljenjima. Kod meteoropata mogući su pospanost i pad koncentracije.